Na Adi je održan 6. Međunarodni festival joge Srbija 2015. Joga Savez Srbije u 7. godinu za redom organizuje besplatnu akciju časova joge Nadi Cigani pod nazivom Vežbite jogu sa nama. U okviru ovih časova u joga parku Nadi Cigani sertifikovani instruktori Joga Saveza Srbije rade sa polaznicima i ti časovi su organizovani u 42 grada Srbije gde na zelenim površinama otvorenim svi zainteresovani građani mogu da se uključe i da vežbaju jogu.